Lijepo vas imamo ime Stipe, danas je srijeda i radimo tutorial. Dakle, za današnji video sam vam spremio kako da napravite airflow kućišta. Šta je to airflow kućišta? Airflow je protok zraka kroz vaše kućište. Dakle, morat ćete investirati neki novac u vaše kućište, no to nije ništa skupo. Dakle, što su to loša kućišta? To su ona klasična kućišta koja vjerujem da većina vas imate zato što su jako jeftine i dolazu s nekim lošim napajanjem. Dakle, puno vas ne želi dati veliki novac za kućište, no po meni je to sasvim krivo. Zašto? Zato što vidjet ćete sve u ostalim serijalima srijedom. Dakle, ja također tu imam jedno svoje staro kućište. Dakle, da prijeđemo na samu temu. Airflow kućišta u lošem kućištu. Dakle, većina loših kućišta ima samo 2 do 3 prostora za ventilatore, što je sasvim loše. Dakle, što je potrebno? Potrebno su vam neka 2 ventilatora. Dakle, na ventilatorima možete štediti, ne morate. Sve na vašem izboru. Dakle, dobro je dati za ventilatore oko 7-8 eura, imate solidnih ventilatora, nije to ništa skupo. Dakle, ako imate loše kućište, uzmite bar 2 ventilatora. Zašto to kažem? Dakle, ako možete vidjeti, na samom početku imamo jedan prostor za ventilator, odnosno tu. Dakle, možemo staviti jedan 120 mm ventilator i po boku, dakle tu. Također možemo staviti. I kako ćete vi to organizirati? Dakle, po meni je bolje uzeti što veći ventilator. Recimo 12 cm je sasvim dovoljno, ili 120 mm. Dakle, vi morate paziti, u ovim lošim kućištima neki imaju čak i 80 mm da može stati, neki 92, to sve zavisi od vašeg kućišta. Uzmite metar i samo izmjerite. Dakle, na početku kućišta stavite jedan 120 mm ventilator da upuhuje zrak unutar kućišta. I na kraju stavite također jedan 120 mm ventilator zraka da ispuhuje. Dakle, što time dobijate? Dobijate dobar protok zraka kroz kućište. Dakle, dolazit će hladni zrak od sprijeda i potiskivat će topli zrak te će sve izaći vanka. I s tim ste dobili nekakav airflow kućišta. Mada u boljim kućištima možete napraviti do 6 ventilatora, 7. Dakle, ja imam na svom kućištu 5 ventilatora, dakle 2 mi upuhuju zrak s prednje strane i 3 su mi odzadnje koji ispuhuju zrak i to je pa jedan jako dobar protok zraka kroz kućište. Dakle, ukoliko stavite recimo 2 ventilatora od sprijeda, a jedan od zada, to će biti jako loše. Stavite 3 od sprijeda i jedan od zada, opet jako loše. Zašto kajem? Zato što ćete 3 ventilatora ubacivati zrak u kućište, potiskivati prašnu, a samo će jedan biti ventilator od zade koji će izbacivati tu prašnu vanka te će dobiti jako loš učinak. Dakle, najbolje je da vam to bude jednako ili pak jedan ventilator više na zadnjoj strani. Dakle, prilikom airflow kućišta bitno vam je da imate dobar cable management. Sad, vi vjerojatno imate loša kućišta i tu će biti malo teže napraviti cable management, no ipak uz malo truda, malo reda možete to napraviti. Naravno da je u ovim jeftinijim kućištima tu teže napraviti, zato što ste vi šparali na kućištima i ovo i ono, govorili ste kako to ne valja, no moj savjet vam je da ne šparate na kućištima. Dakle, dobro kućište se može nabaviti po cijenu od 50 eura. 50 eura se može napraviti sasvim dobar cable management, sasvim dobar airflow, još uz kućište. Dakle, o kućištima, da se isplati kupiti to i to kućište, ko osnavlja kućišta i to sve, to će biti tema za jednu nedjelju. Sada ćemo se prebaciti na sami kraj videa. Dakle, u sljedeću srijedu možete očekivati kako napraviti dobar cable management u lošim kućištu. Dakle, to je to, evo nas na samom kraju videa. Ukoliko vam se video sviđa, stisnite like. Ukoliko me želite zapratiti na bilo koji način, stisnite subscribe. Ukoliko niste vidjeli moj plan snimanja, pogledajte uvodni video. I to je to, pridružite se mojoj posadi i pozdrav!